Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. Ovo su vijesti dana za 25. jun. Izbori su pokazali da je koalicija za budućnost Crne Gore jedan od najvažnijih političkih faktora u državi. Bićemo stožer buduće vlade, poručio poslanik i član predsjedništva Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio skoru zvaničnu posjetu Beogradu predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića. Okončana pobuna boraca privatne vojne formacije Wagner, nastavljena borbena dejstva u Ukrajini. Sjutra uglavnom sunčano i znatno stabilnije vrijeme u odnosu na protekle dane. Policija je uhapsila Nikšićanina osumnjičenog da je sinoć u Nikšićkom naselju Broćanac ubio stariju mušku osobu. Ubistvo se desilo u blizini Slanog jezera. Policijski službenici Regionalnog centra bezbjednosti Zapad su sproveli intenzivne aktivnosti i svoje nadležnosti i u kratkom roku rasvijetlili teško ubistvo iz koristoljublja i počinioca lišili slobode, saopšteno je iz uprave policije. Izbori su pokazali da je koalicija za budućnost Crne Gore jedan od najvažnijih političkih faktora u državi i pored kontinuiranih napada na nas koji su mjesecima stizali sa raznih adresa i pored brojnih spinova i podmetanja, dokazali smo snagu i žilavost i pokazali da će naša koalicija i srpski narod biti stožer buduće vlade i nosilac demokratskih procesa, kazao je u razgovoru za dan poslanik i član predsjedništva Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Vučurović je istakao da Crna Gora ne smije da se podešava prema željama pojedinih ambasadora, već prema interesima svojih građana. Upozoravali smo i tokom predizborne kampanje, ali i godinama unazad, na taj loš uticaj sa nekih adresa, kao i na poniženja koja Crna Gora trpi od strane pojedinih ambasada, koje bukvalno treniraju strogoću u Crnoj Gori. To kod nas ne prolazi, ali na žalost ima i onih koji slijepo slijede te naloge. Ipak uzdamo se u zrelost svih političkih aktera koji treba da formiraju vladu i to shodno rezultatima izbora, a ne prema željama pojedinih ambasadorki koje su umislile da su okupacione vlasti, kazao je Vučurović. Dakle, da se pita narod, a ne ambasade i da bude potpuno jasno, mi želimo saradnju sa svima i sa SAD-om i sa Evropskom unijom, ali na partnerskim osnovama, a ne da neko pokušava da nas uvede u kolonijalni status, poručio je Vučurović. Upitan ko bi prema njegovom mišljenju trebalo da bude u novoj izvršnoj vlasti, naglašava da se nikada više ne smije eskivirati izborna volja građana prilikom formiranja vlade. To su demokratski postulati i politička logika koja nam je neophodna nakon svih onih loših eksperimenata i iskustava koja smo imali sa 42. i 43. vladom. Želimo da svi imaju korektan i pošten pristup u pregovorima i ne sumnjam da ćemo onda brzo doći do dogovora. Naravno, shodno izbornoj volji naroda, smatram da će koalicija za budućnost Crne Gore biti jedan od najvažnijih faktora nove vlade, rekao je Vučurović. Nakon što je odlazeći premijer Dritan Abazović saopštio sinoć da su neki članovi pokreta Evropa Sad hvatali za vratove na svojim organima, gađali stolicama i prijetili jedni drugima, iz PES-a su danas saopštili da je Abazović evoluirao od game changera do kandidata za novinara žute štampe. Izmišljotine koje je javnosti plasirao odlazeći premijer posljedica je ozbiljne Abazovićeve panike zbog izvjesnog gubitka funkcije, pa sad ne bira sredstva da širi dezinformacije na najprimitivniji način, ističe se u saopštenju pokreta Evropa Sad. Pošto je, kako se navodi u saopštenju, shvatio da je fabrikovanom aferom sebe isključio iz svih kombinacija za buduću izvršnu vlast,
Odlazeći premijer pokušava da podstakne raskol i javnosti otvori oči kako su se zbog njegove fotelje čak i u pokretu Evropa sad verbalno i fizički obračunavali. Ne bi nas začudilo da Abazović saopšti kako su sve adrese i strani državnici koje intenzivno obilazi duboko uznemireni i potrešeni spoznajom da više neće biti premijer sa 4 poslanika. Svakako ovako senzacionalistički i komični nastupi govore da je odlazeći premijer od nekadašnjeg game changera brzo evoluirao u kandidata za novinara žute štampe. Sa ovakvim talentima za konstrukcije i transformacije definitivno ima ozbiljan potencijal za pomenuti posao, zaključuju u pokretu Evropa sad. Podsjetimo, premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović je sinoć izjavio da su se u Evropi sad na organima partije, odnosno pokreta, u početku kampanje hvatali za vratove, gađali stolicama i prijetili jedni drugima. Abazović je rekao da ne može da kaže ko su bili akteri tih incidenata, dok lider pokreta Evropa sad, Milojko Spajić, ne pristane na TV duel sa njim. Bivši direktor uprave policije Veselin Veljović saslušan je u Višem državnom tužilaštvu kao svjedok u predmetu formiranom povodom ubistva Duška Jovanovića. Ta informacija potvrđena je portalu RTCG. Da je dao izjavu, kako se navodi, potvrdio je i Veljović, ali je naglasio da zbog tajnosti postupka ne može saopštavati više detalja. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović domaćin je samita procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi u utorak u Podgorici, kojim se završava predsjedavanje naše zemlje u ovoj regionalnoj inicijativi. Kako je najavljeno iz kabineta Milatovića, na samitu će biti usvojena zajednička deklaracija odobrena na sastanku ministara vanjskih poslova u Budvi početkom juna. Samitu će između ostalih prisustvovati predsjednik Sjeverne Makedonije Stevo Pendarovski, predsjednik Albanije Bajram Begaj, predsjednik vlade Hrvatske Andrej Plenković, prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, ministar vanjskih poslova Turske Hakan Fidan, evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji, generalna sekretarka Savjeta za regionalnu saradnju Majlinda Bregu. Proces saradnje u jugoistočnoj Evropi je regionalni okvir saradnje osnovan juna 1996. godine sa ciljem promovisanja i jačanja dobrosusjedskih odnosa između zemalja jugoistočne Evrope. Izvršno tijelo procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, Savjet za regionalnu saradnju, broji 46 država, organizacija i međunarodnih finansijskih institucija. Predsjedavanje naše zemlje ovoj regionalnoj inicijativi se završava 1. jula, kada predsjedavanje preuzima Sjeverna Makedonija. Slijede ostale vijesti i aktuelnosti. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević dobitnik je nagrade Udruženja književnika Vidovdanska povelja za roman Obala Nesanice. DNP Crne Gore iskazuje veliko zadovoljstvo što je njen predsjednik Milan Knežević istinski borac za ljudska i građanska prava, profesor srpskog jezika i književnosti i afirmisani književnik, dobitnik nagrade Udruženja književnika Vidovdanska povelja za roman Obala Nesanice, objavljen u ediciji beogradskog izdavača Štampar Makarije. Ovo izuzetno djelo Kneževića o imaginarnoj afričkoj državici, Obali Nesanice, obrascu diktature, korupcije, šverca i nepotizma, do sad je uspješno promovisano u više gradova kod nas i u okruženju, a pored Vidovdanske povelje već je ovjenčano i dvijema prestižnim nagradama
međunarodnog karaktera, saopšteno je iz Demokratske narodne partije. Grupe stanara iz ulice Đoka Miraševića i bloka 6 u Podgorici, čije su stambene zgrade izgrađene na UP 4 i UP 5, DUP stambena zajednica 6 Kruševac, održat će u ponedeljak 26. juna u 19 sati novi protest zbog planiranja gradnje hotela sa 4 zvjezdice koji će se nalaziti na samom obodu kružnog toka koji razdvaja blok 5 i 6. Prilikom javnog okupljanja kružni tok će biti blokiran u periodu od 19 sati 30 minuta do 19 sati 45 minuta. Prema podacima Gradske turističke organizacije na području opštine Herceg Novi boravi ukupno 14.468 gostiju, što je za 4.396 više prijavljenih turista u odnosu na isti period prošle godine. U hotelima je smješteno ukupno 5.635 gostiju, od čega je 4.974 stranih. U nastavku Info Plusa pogledajte vijesti iz regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je skoru zvaničnu posjetu predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića Beogradu, prenose Novosti. Sa Milatovićem sam imao nekoliko telefonskih razgovora i uskoro ćemo ga vidjeti u Beogradu. Ja mislim da će se politika Crne Gore mijenjati. Radujem se tom razgovoru, kazao je Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Aljbin Kurti ne želi zajednicu srpskih opština, već rat i sukob. On je kazao da je Kurtiju ambicija da Srbiju uvuče u sukob sa NATO savezom, dodajući da Srbija sada mora da bude oprezna. Govoreći o situaciji u Rusiji, Vučić je rekao da Srbija nikada ni u jednoj zemlji neće podržati puč i vojni prevrat. Oficir za vezu Dejan Pavićević, koji je obišao uhapšene Srbe na Kosovu i Metohiji, opisao je za Novosti zvjerstva koja su pripadnici takozvane kosovske policije sprovodili nad njima. Uhapšeni su Milun Milenković, Nemanja Vlašković, Milovan Božović, Dalibor Spasić, Radoš Petrović i Dušan Obrenović, a prema riječima Pavićevića na njima je vršeno bestijalno iživljavanje u kojem je Milun Milenković najgore prošao. Govoreći o stanju Milenkovića, Pavićević je kazao da ne vidi drugi način nego da se to djelo kvalifikuje kao pokušaj ubistva. Pavićević je sastavio i zvanični izvještaj o posjeti u kojem navodi da se kod Srba koji su skorije privedeni i dalje vide hematomi i poderotine na rukama od vezivanja. Narodna skupština Republike Srpske donijeće odluke o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koje će se poštovati i Srpska će biti zaštićena, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, navodeći da se danas bore za slobodu političkim sredstvima. Danas se na drugi način borimo za našu slobodu političkim sredstvima i izloženi mnogim nasrtajima na Republiku Srpsku, kako bi ona bila devastirana i devalvirana. Zloupotrebljen je čitav proces dejtonskog odlučivanja kroz Ustavni sud, koji je izbjegao da kroz odlučivanje Ustavnom sudu apsolutno provuče ono što piše Ustav, to je da je Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda i da se o njoj odlučuje konsenzusom. Oni su to izbjegli, u Ustavnom sudu su promovisali odlučivanje putem proste većine, što je podrazumijevalo da tri stranca koji oni imenuju i dva muslimana koji su ranije, jedan je Čeman je bio ratni predsjednik SDA, zamjenjivao Aliju Izetbegovića, a Palavrička je bila potpredsjednik SDA, iz te funkcije otišla Ustavni sud i sad oni nama donose odluke kojima mi morali zbog nekog apstraktnog pozivanja na Dejtonski sporazum da mi to poštujemo. A sve upereno na to da se Republika Srpska razgradi. Ranije, naravno, zbog konstelacije odnosa koji smo imali, koji su bili veoma složeni i teški, Republika Srpska je imala problem da reaguje. Sada je okupljena, jedinstvena. Mi ćemo donijeti naše odluke. Ukoliko ne budu uvažavali Republike Srpske, naravno da nema ni Bosne i Hercegovine.
487. je dan rata u Ukrajini. Nakon što je okončana pobuna Wagnera, borci privatne vojne formacije dovršavaju svoje povlačenje iz Voronješke oblasti. Ukinuta su sva ograničenja u Rostovu. U Moskvi su i dalje na snazi pojačane bezbjednosne mjere. U međuvremenu, ukrajinska vojska forsira kontraofanzivu na jugu i istoku zemlje, dok su ruske snage jutros granatirale Herson. Borci privatne vojne formacije Wagner dovršavaju svoje povlačenje iz Voronješke oblasti. S druge strane, čečenske specijalne snage raspoređene u ruskoj oblasti Rostov da se odupru napredovanju pripadnika grupe Wagner povlače se, objavili su lokalni mediji. Ukinuta su sva ograničenja u ruskoj oblasti Rostov, uključujući i ona na autoputevima, javile su ruske novinske agencije, pozivajući se na lokalne zvaničnike. Autobuska i željeznička stanica rade u normalnom režimu. Karte se prodaju, sve destinacije idu po rasporedu, rekao je Sergej Tjurin, zamjenik ministra regionalne politike i masovnih komunikacija za region Rostov. Režim antiterorističke operacije i dalje je na snazi u Moskvi dan nakon što su pobunjeni Wagnerovi plaćenici zaprijetili da će krenuti ka ruskoj prestonici. Moskovske vlasti su saopštile da i dalje važi odluka da ponedjeljak bude neradan dan iz bezbjednosnih razloga. Raskol između ruskih vlasti i šefa paravojne grupe Wagner počeo je pošto je Evgenij Prigožin na društvenim mrežama objavio da je ruska vojska napala pozadinske jedinice te privatne vojne kompanije, što je Ruska federalna služba bezbjednosti demantovala. Nakon telefonskog razgovora Prigožina i predsjednika Bjelorusije Aleksandra Lukašenka, koji se ponudio da pomogne u rješavanju ove krizne situacije, saopšteno je da je šef Wagnerovaca prihvatio da naredi trupama koje su krenule ka Moskvi da se okrenu nazad i vrate u baze. Prigožin je u audio poruci rekao da su trupe bile na 200 km od Moskve i da je naredio povlačenje kako se ne bi prolivala ruska krv. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov izjavio je da će krivični postupak protiv šefa Wagnera biti obustavljen, kao i da borci te privatne kompanije neće biti sankcionisani. Peskov je dodao da će Evgenij Prigožin otići u Bjelorusiju. Ukrajinske snage preduzimaju velike ofanzivne operacije na tri glavna pravca u južnoj i istočnoj Ukrajini u posljednjih nekoliko dana. S druge strane, ruske snage uložile su značajne napore da pokrenu napad u blizini Kremine u istočnom regionu Luganska. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su odbijeni pokušaji napada ukrajinske vojske u oblastima Donjecka i Zaporožja u Ukrajini, javile su ruske novinske agencije. Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je u emisiji Moskva Kremlj Putin na državnom kanalu Rusije 1 da radni dan počinje i završava pitanjima o specijalnoj operaciji. Putin je kazao da je uvjeren u realizaciju svojih planova i zadataka u vezi sa specijalnom vojnom operacijom u Ukrajini. U ponedjeljak će biti pretežno sunčano, na sjeveru povremeno uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom poslije podnevnih sati mala mogućnost za kratkotrajnu kišu i grmljavinu u planinskim predjelima. Vjetar slab do umjeren, povremeno pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 22, a najviša dnevna od 20 do 33 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno i ugodno veče želim uz program naše televizije.